ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Svetog evanđelja po Ivanu. Slavi Gospodine. Prvog dana u tjednu rano ujutro još za mraka dođe Marija Magdalena na grob i opazi da je kamen s groba dignut. Otrči stoga i dođe k Šimunu Petru i drugom učeniku, kojega je Isus ljubio, pa im reče: Uzeše Gospodina iz groba i ne znamo gdje ga staviše. Uputiše se onda Petar i onaj drugi učenik i dođoše na grob. Trčahu obojica zajedno, ali onaj drugi učenik prestignu Petra i stiže prvi na grob. Sagne se i opazi povoje gdje leže, ali ne uđe. U to dođe i Šimun Petar koji je išao za njim i uđe u grob. Ugleda povoje gdje leže i ubrus kojim bijaše na glavi Isusovoj, ali nije bio uz povoje, nego napose svije na jednome mjestu. Tada uđe i onaj drugi učenik koji prvi stiže na grob i vidje i povjerova. Jer oni još ne upoznaše pisma da Isus treba da ustane od mrtvih. Riječ Gospodnja.